Saliha. Mašo. Evo čekamo bombu od Arasa. Dado, Kurtajević, digni ruku, Dado! Dado Kurtajević, šampion u teškoj kategoriji u posljednjim godinama. Moramo jednim aplauzom vratiti Dadu I njegovog goluba, evo trenutno I njegovog Arasa. Idemo jedan aplauz! Ajmo Dadu! Ajmo Dadu! Nema golkila, bolam, rekao sam, bolam, pa gdje? Dobar. Edin, Edin, znaš kaj je 950 kilo piše. Ne sramota to napisati. Dadin, Kukan 800. E, ovo je borba. Bude se kila. Donji Vakuf. Aljo Ramić iz Donjeg Vakufa. Živi Aljo. Živi Aljo. A Dado je mještanin, Sančanin. I vlasnik. Aljo Vakuf. Aljo Vakuf. Dobro je cijeli. Ne još li aplauzi sa ovoj borbi, publiku nagradimo, ovo je to, brate! Da je ovo publiko! Udoli Kukan I Aras! Oda, oda. Zekonja, ja ću ustaviti. Treći par sudije kategorije, Seba se prvi sa svojime, Tajsonovi dubi sa Edin sa Brizanom. Publiko zaslužuje još jedan aplauz za Dada, publiko da vas čuje I gledamo na Dada, publiko! Tako je, dobre borbe! Pa, do, prognoze! To ti ono, čuj mali! Čuj mali! Evo ga. Ode, ode, ode. Ja ću je zekljeno snimati. Aras napada, ne da se Kukan, Kukan uzraša. Ovo je prava pala dočka. To je prašniji čovjek. Evo je ono pravo što često ima običaj reći oba bika u areni. Rug drug, čelo u čelo, nema šta. Evo je dobro došlo I dobro napad za prije kraj borbe, publiko! Udarila viva na haliva! Tire, sjedi buvšte pugu. 408 kilo, da ga neko spusti. Hvala, ono, gdje. Da, gdje, dolazi. To je Z.
šutirao, on mogu razgubiti u glavu, neko nema snaga. Čuti udara, glava je glava. Hvala mu. Sad ga! Jedi od gola! Pusti ga ono, nek se odmori. I da vidimo je li kraj borbe, šta kaže golni sudija? Kike! Ček, ček, ček! Podigao ruku, ide dalje u polufinale, Kukan, Aljo, Ramića, pozdravimo to publiko! Tyson od Sena Reseterovića, priznan od Dubica Edina. Dubica Edin, Oskaro je skrenuo pažnju sa svojim bakovima, posebno sa Plamenom. A Sena Reseterović, mogao bi dosudno pričati o njemu i malo bi rekao. Sejan Ceterović nam dolazi... Češ šta reći? Češ šta reći? Iz Rostova, a Dubica... Baša! Edin iz Baš. Mosta... Hoćeš šta reći? Da. Da nisam pogriješio, Dubice su iz Urpolja. Ajde, va, kike, pusti bili? Momke, malo, ja možda. Ne, za minuto sve proći. Edin Dubica je... Komšinski debi! U Banovićima slavio, jedna teška ogorčena borba bila sa svojim bikom. Evo da vidimo danas kako će njegove Brisbane i Seja Seferević sa svojim Tysonom. Što se tiče Korida, najavili smo u sljedeću subotu, vidimo se kod Aska Štivara, LK za Botonjića i braće Botonjiće. Što se tiće 31. Jovo Vođević Tumane, njegov sin Tumba, kaže Azame, pozdravi, pozovi Bjelajca, Mrkonjić grad, tradicija. A što se tiče Republike Hrvatske 31. sutrašnji dane, kode Ivana Bači, sudare, dugotraženi, poraženi, šampione, Brizane, Čanija Rođenka i Medonja Božje Vukića. Braća Kokan sa svojim bijelim i braća Krnić sa svojim crnim šampionom razbadanja Radošić 2022. godini. Ivan Šakić sa Peranom i braća Tomićić Putaljem. Koji bude tu blizini Makarske, Dalmacije, dobrodošli u 16.